Znači, ko krije ono što je došlo od upute i od pravog puta. Znači, sakriti znanje koje nije vezano za uputu i za pravi put, nije šta? Problematično. Nije problematično. Naročito ako imaš znanje koje bi moglo izazvati probleme, tada ga moraš sakriti. Ovo se odnosi znači na šerijatsko znanje zbog koga uzvišen je Allah slao poslanike. I zato je Ebu Hurere govorio, kaže, ja sam, kaže, od poslanika, sa osobno učio dvije vrste znanja. Jednu sam, kaže, raširio među ljudima, a drugu, kaže, da raširim, kaže, ovo bi bilo presječeno. Pa je pokazao na vrat. On je raširio jednu. Došao neki predajama dvije, kod imama Rama Hrumzija, u njegovom djelu Hadisul Fasil se spominje pet vrsta. Mislite, hoće, sve sam raširio to što sam čuo, ali sam jednu ostavio, nisam je širio među ljudima. Iako ovaj zadnji rivajaca, pet, on ima prekinut lanac prenosilaca. Misli se da je Ebu Hurere govorio ono što ljudima koristi vezano za vjeru, a kažu učinjaci, nije govorio o fitnetima, o otpadništvu, o pojavi nereda koji će nastupiti, o ljudima koji će zulum činiti na zemlji. I zato se navodi da je Ebu Hurere govorio, kaže, Allahu dragi, sačuvaj me, kaže, 60. godina i vladara dječaka. Ciljajući zna Jezida ibn Muaviju, radijallahu ta'ala an Muavije. Ciljo je na Jezida, a on je došao 60. da bude. Pa mu je Allah uslišao dovu i usmrtio ga 59. godine. Došao ovo je kao i hadis. Ovaj rivajet je došao kao hadis, međutim kao hadis on je daif. On je daif, nije ispravan, bilježi ga Mahmedu Musnedu, on je slab. Vidjet će biti 100 riječi Ebu Hurere. Pa Ebu Hurere nije govorio, znači, o toj vrsti znanja koja je, znači, problematična, a nije direktno vezana. To da neko, ne zna, da neko nije upoznat time da će doći jedan vladar koji će tlačiti ljude. Smeta to njemu njegovoj vjeri? Nema. Ne bi to Ebu Hurere sakrio. To je nemoguće. Jer Ebu Hurere je bio uz poslanika, sad da bi to govorio da prenosio ljudima, ne da bi krio znanje. Međutim, sakrio je i nije kazao ono što nije ljudima, znači, direktno vezano, jel, za njihovu, jel, vjeru. Zar nije govorio da nemaju dva ajeta u Allahovoj knjizi? Ovaj ajet, inna ledine jektumune ma enzelna minel bejinat, i ajet koji će nakon toga doći, inna ledine jektumune ma enzel Allahu minel kitab. Dva ajeta, ovaj 159. i 174. kaže da ta dva ajeta nije, ja vam ne bi vam pričao ono što vam šta. Pričam.